Prigodnom svečanošću u gradskoj kući i dodjelom nagrada učesnicima likovnog i literarnog konkursa obilježen je 29. novembar, dan Crvenog krsta, kada je 1875. godine Crveni krst priznat kao punopravan član međunarodnog pokreta. Ovo večer smo posvetili najmlađima. Ovo večer je promocija kreativnosti, stvaralaštva naših najmlađih sugrađana, naših budućih aktivista Crvenog krsta, to je i budućnost ovoga grada. Kroz maštu, dječju maštu, kroz njihovu igru sa bojama i sa riječiju, imamo večeras da pogledamo i sastrušamo njihova literalna i, i ovaj druga osvarenja likovna. Predsjednik skupštine opštine Nikšić Nemanja Vuković istakao je da je opština naročito ponosna na Nikšićku organizaciju Crvenog krsta zbog predanog i kontinuiranog rada. Zaista je posebno zadovoljstvo podržati vas, djeco koji ste primjer nama odraslima kako i na koji način na najljepši mogući se možemo odnositi jedni prema drugima i raditi jedni za druge i da ne mora motiv u tom radu da nam bude samo materialne prirode, već ona istinski ljudski princip humanosti kojim iz naša, koji je naša organizacija Crvenog krsta promoviše, a vi vašom ljepotom i ljubavlju svjedočajte svakim danom. Mlada volonterka Teodora Jocović podijelila je sa prisutnima razloge zbog kojih volontira te objasnila zašto je upravo o ovom trenutku sanjela. Još se sjećam trenutka kada sam prvi put ugledala volontere kako svojom dobrotom mijenjaju svijet oko sebe. Bili su poput tajanstvenih vilanjaka i širili toplinu gdje goda kroče. Od tada sanjarim o tome da ja postanem jedna od njih. Već više od 20 godina opštinska organizacija Crvenog krsta obilježava ovaj dan na način što dodjeljuje nagrade za najbolje likovne i literarne radove konkursa na temu humanost na dijelu. U konkurenciji za najbolje literarne radove na temu humanost na dijelu nagrađeni su učenici Helena Krtolica, Iva Cicmil, Luka Popović, dok su pohvaljeni Milisav Korać, Jovana Mijušković, Una Jašović i Andreja Božović. U jakoj konkurenciji pristiglih likovnih radova tri ravnopravne nagrade dobili su učenici Antonija Zajović, Una Jašović, Anika Žad Popović, dok su pohvaljeni učenici Veljo Janjušević, Ivo Slijepčević, Maja Božović, Pavle Milačić. Veče je stihovima oplemenila pjesnikinja Anđela Backović. Hvala ti za ljubav i prve i suze što neke svoje tišine još bolim i što si me sa porazom svakim naučio samo još više da volim.